večerašnja utakmica druge lige Cetere isto dva između rukometnog kluba Majdanpek i rukometnog kluba Majdanpek i Cetere. Rukometni klub Majdanpek i Cetere nastup po treće sastavu. Broj 9 Mašić i Peter Zik. Broj 1 Ivan Škirov. Broj 5 Mladenović. Broj 7 Ivić Milan. Broj 8 Ivković. Broj 10 Stevanović. Broj 11 Radenović. Broj 12 Ivić. Broj 13 Bogdanović. Broj 14 Pasić. Broj 15 Lečić. Broj 16 Dimitrijević. Broj 17 Kovic. Broj 18 Đorđević. Broj 19 Stevanović. Broj 20 Radenović. Rukovodeći ekipe ekipe Krstoviće Željko, trener Dečini Zlatko i tehnički rukovodac Jelka Masarka. Ekipa Majdanpeka nastup po treće zastavu. Broj 4 kapitan ekipe Stasić. Broj 1 Đorđević. Broj 2 Marković. Broj 3 Balabanović. Broj 5 Miranović. Broj 6 Marković. Broj 7 Prešković. Broj 8 Kuzminirović. Broj 9 Janković. Broj 11 Kuzminirović. Broj 12 Perišić. Broj 13 Vasić. Broj 14 Matić. I broj 16 Stojanović. Trener ekipe Radomir Sloboda. Sudije ovo sudstva su sudija A, Ređe Pogorina Kostolac, sudija B, Dejan Pavić Kostolac. Delegat u prvom, Denis Đorđević Kožarev. Thank you.
Thank you.
Moje publika da glasira u sve te u ovom programu.